Dobro jutro, poštovani slušaoci i gledaoci, dobrodošli u Novsko jutro. U Herceg Novom je oblačno, bez kiše trenutno, a trenutna i temperatura je 17 stepeni. Kažu meteorolozi, umjereno do potpuno oblačno, povremeno i mjestimično kiša ili pljusak sa grmljavinom pratit će nas tokom ovog dana. Češće padavine u zapadnom i sjevernim predjelima. Poslije podne u južnima, u večernjim satima i u sjevernim predjelima u većini mjesta prestanak kiše. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Na primorju povremeno umjeren do pojačan istočnih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha danas će biti od 10 do 23 stepena. U Crnoj Gori broj zaraženih koronavirusom u posljednje dvije sedmice je u porastu, oko 30% u odnosu na 14 dana ranije. Ako se situacija ne promijeni, rigorozne mjere od 1. decembra za nevakcinisane najavljeno iz Instituta za javno zdravlje. Na putu Meljine Petijević i u mjestu Kotobilj završen je veći dio posla, ali je i dalje na snazi zabrana saobraćaja ovom dionicom. Iz kompanije Briv Construction, koja sanira oštećenu dionicu puta, najavljuju završetak kompletnog posla do sredine novembra, kada se očekuje i normalizacija saobraćaja. U ovom izdanju emisije vidjet ćete i kako je protekla posjeta novskih osnovaca lokalnom parlamentu. Turistička organizacija Herceg Novi organizuje dječiju maštovitu feštu u okviru projekta Wonder. Manifestacija će početi sutra, a nastaviti i narednog vikenda. Tim povodom u naša gošća bit će Ljubica Vasiljević iz turističke organizacije Herceg Novi. Pripremili smo i blok sportskih aktuelnosti, a dodjeljujemo i dvije karte za projekciju filma Južni vjetar 2 Ubrzanje za sutra. Projekcija u narednom sat smo sa vama, a i ovo izdanje počinjemo muzikom. Ponovo smo u studiju, pratite Novsko jutro na programu Radio Televizije Herceg Novi. Broj zaraženih koronavirusom u Crnoj Gori u posljednje dvije sedmice je u porastu, oko 30% u odnosu na 14 dana ranije. Nakon posljednje sjednice Savjeta za borbu protiv korone, vlada Crne Gore je odlučila da za sada propisane epidemiološke mjere ostaju na snazi uz pojačan inspekcijski nadzor. Ukoliko se međutim epidemiološka situacija u Crnoj Gori u narednim nedjeljama ne poboljša, bit će uvedene rigoroznije mjere. Detalji u prilogu koleginice Nine Alorić. Vlada Crne Gore odlučila je da za sada propisane epidemiološke mjere ostaju na snazi uz pojačan inspekcijski nadzor. Ako do 1. decembra ne dođe do poboljšanja zdravstvene situacije, uvešće se obavezna digitalna COVID potvrda, saopštena je na konferenciji za medije Instituta za javno zdravlje. Dakle, dokaz vakcinacije ili negativan PCR test koji je stariji od 72 sata, nije stariji, ili brzi antigenski test koji nije stariji od 48 sati ili dokaza o preleženoj bolesti posljednjih 6 mjeseci za kompletnu javnu upravu, dakle i zdravstvo, prosvjetu, uprave, policiji, vojsku. Ako se to desi, od 1. decembra nacionalna digitalna COVID potvrda bit će nužna i za ulazak u javni prevoz, tržne centre, teretane, poslovne prostore i poslovne zgrade u kojima djelatnost obavlja više od 3 privredna društva, odnosno preduzetnika, i objekte površine preko 1000 metara kvadratnih kojima se vrši trgovina na malo neprehrambene robe. Prisustvo svadbama će se ograničiti uz nacionalnu digitalnu potvrdu na 4 metara kvadratna po jednoj osobi. Novogodišnje proslave neće moći da se organizuju ni u unutrašnjostima ugostiteljskih objekata, ni na otvorenom prostoru, bez posjedovanja nacionalno digitalne COVID potvrde po uzoru na ljetošnje festivale. Građane još jednom molimo, ako ni zbog kog drugog, onda zbog sebe lično i svojih porodica, da gdje je obavezno pridržavaju se mjera, naročito osnovnih mjera, da nose masku, pravilnu higijenu ruku i drže odstojanje i da se obavezno vakcinišu. Zvanični podaci Instituta za javno zdravlje pokazuju da broj zaraženih građana u posljednje dvije sedmice je u porastu za oko 30% u odnosu na 14 dana ranije. S druge strane, smanjen je broj preminulih kao i broj hospitalizovanih pacijenata. Ukoliko se prema zvaničnoj svjetskoj statistici porede podaci iz Crne Gore, sa regionom i nekim najrazvijenijim zemljama
svijeta u periodu od 26. oktobra do 3. novembra. Zaključujemo da je procenat novoinficiranih u našoj zemlji manji nego u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Francuskoj, Njemačkoj i Rusiji. S druge strane, nedeljni trend je u odnosu na nas bolji u Srbiji, Albaniji, Velikoj Britaniji i Sjedinjenim Američkim Državama. Podsjećamo na informacije Svjetske zdravstvene organizacije koje pokazuju da je Evropa u najmanje povoljnoj epidemiološkoj situaciji, odnosno da je intenzitet aktivnosti samog virusa u Evropi na većem nivou u odnosu na druge kontinente. Do danas u Crnoj Gori je vakcinisano oko 55% odraslih osoba. Institut za javno zdravlje nedavno je ponovo apelovao na građane da više ne oklijevaju, već da se odazovu otvorenom pozivu na imunizaciju. Također je važno da se imunizuju djeca od 12 godina sa hroničnim oboljenjima, kao i ona koja žive sa odraslima kojima je narušen imunitet. Osim toga, podsjećamo još jednom da je 8 od 10 preminulih osoba nevakcinisano bilo. Preko 80% onih koji su na bolničkom liječenju su također nevakcinisane osobe. Nažalost, cijele države, svi preminuli mlađi od 40 godina su bili nevakcinisani. Svi oni koji odlažu imunizaciju direktno učestvuju u jačanju aktuelnog, izrazito opasnog delta soja virusa COVID-19. Apsolutno podržavam najavljene rigorozne mere od 1. decembra za nevakcinisane građane, naravno ukoliko se epidemiološka slika do tada ne promeni. Od ukupnog broja obolelih, koji je trenutno oko 5000, na bolničkom lečenju se u Crnoj Gori nalazi oko 6%. U svim crnogorskim bolnicama nalazi se 341 pacijent. Svi najteže odboleli od koronavirusa, a koji se leče u kliničkom centru i koji su na respiratorima, su nevakcinisani pacijenti. To nije slučajno. U našoj bolnici sada se leči 114 COVID pacijenata. U opštoj bolnici Bar je smešteno 98 pacijenata. U specijalnoj bolnici Brezovik je smešteno 76 pacijenata. U opštoj bolnici Kotor je smešteno 54, u opštoj bolnici Berane 50, u opštoj bolnici Pljevlja 42 i u opštoj bolnici Nikšić 37 pacijenata. Direktorica Kliničkog centra Crne Gore, doktorica Ljiljana Radulović, upozorila je da zdravstveni sistem mora da bude na raspolaganju svima u svakom trenutku. Očekuju pritisak, a da bi mogli da ga podnesu, apeluju na građane da se imunizuju. A stigao je apel iz Hercegnovskog doma zdravlja. Zdravstveni sistem Crne Gore obezbijedio je put i mehanizam da kao zajednica riješimo problem epidemije COVID bolesti, saopšteno iz Hercegnovskog doma zdravlja. U pitanju je svojevrsna trka sa vremenom, jer uzdržavanje od vakcinacije omogućava nove mutacije virusa. Pozivamo još jednom na pristupanje vakcinaciji. Vakcina pruža zaštitu od težih kliničkih formi bolesti i ništa drugo ne može pružiti takvu zaštitu. Nije samo zdravstveni sistem prenapregnut, nego smo kao zajednica prenapregnuti i vrtimo se u krugu neznanja, saopšteno je iz Hercegnovskog doma zdravlja. U nastavku Novskog jutra i ostale aktualnosti. Na putu Meljine Petijević je u mjestu Kotobilj završen je veći dio posla, ali je i dalje na snazi zabrana saobraćaja ovom dionicom. Iz kompanije Brive Construction, koja sanira oštećenu dionicu puta, najavljuju završetak kompletnog posla do sredine novembra, kada se očekuje i normalizacija saobraćaja. Detalji u prilogu koleginice Sanje Milović. Završena je armirano-betonska konstrukcija koja se sastoji od armirano-betonske grede sa lijeve strane, koja je pričvršćena i podržana ankerima koji se injektiraju u stjensku masu. Sa desne strane armirano-betonska konstrukcija je oslonjena na red šipova koji se nalaze na osovinskom razmaku 5 metara, preko čija dubina je išla i do 23 metra. Iznad armirano-betonskih šipova nalazi se naglavna greda, a armirano-betonska konstrukcija sačinjena je od niza poprečnih greda na 5 metara i armirano-betonske ploče od 35 cm. Trenutno su u toku radovi na izvođenju betonskih rigola, a završetak se očekuje za desetak dana.
Znači, ukoliko nam vrijeme dozvoli u narednom periodu, a to je polovina novembra, kako smo i ranije i planirali da završimo sve radove, tada će biti i, da kažemo, pušten saobraćaj preko ove saniranog dijela klizišta Kotobilje. Da li je bilo eventualno nekih problema prilikom radova? Nije bilo nikakvih problema. Naravno, tehnologija izvođenja radova prilikom bušenja šipova se naravno morala prilagoditi uslovima na terenu, ali sve smo uspjeli da uradimo onako kako smo i planirali. Malo možda vremenske prilike su nam produžile trajanje nekih radova, ali smo, kažem, u skladu sa već ugovorenom dinamikom radova uspjeli završiti armeno-betonske radove. Oštećenja na dionici u mjestu Kotobilj pojavila su se nedugo nakon izgradnje puta Meljine Petjevići. U dužini od 65 metara došlo je do ulegnuća uslijed djelovanja podzemnih voda. U više navrata je rađena sanacija, ali to nije dalo rezultate. Nastavljamo da govorimo o aktualnostima u gradu. Nekada popularni projekat Policajac u zajednici ponovo je aktualizovan u Herceg-Novom. Saradnja građana sa policijom je u obostranom interesu, a model rada po reonima je drugačiji nego ranije. Kako se sprovode kontrole, provjerio je kolega Vojislav Brajović. Saradnja sa građanima je uvijek bila jedan od prioriteta rada policije i nije bilo prekida u tim aktivnostima. Od 2007. do 2012. godine Herceg-Novi je učestvovao u pilot projektu Policajac u zajednici, u kojem je bilo angažovano 5 kontakt policajaca na nekoliko sektora u našem gradu. Sada je model rada malo izmijenjen, tako da imaju stalne, povremene i sezonske pozorničke rejone. Idemo na taj dio rada, da kažem, povremeni rad pozorničke djelatnosti na određenim mjestima u određeno vrijeme, poput centra grada Herceg-Novoga, šetališta, centra dijela u Igalu, naprijed u Bijelu, tamo gdje najviše ima, da kažem, objekata interesantnih za našu službu i inače gdje se kreće veći broj građana. Dobra strana projekta je što su kontakt policajci bili dužni da znaju svakog građanina u rejonu koji su pokrivali, ali i da stanovnici tog područja poznaju njih. Gdje smo mi obilazili sve zgrade, sve kuće, ostavili svoje vizit karte, broje telefona, da može građanin se pozove u svako doba dana da se nešto poželi, prijavi, da dobiješ savjet od njega, da tako da su ljudi koji su imali problema pa nisu bili upoznati sa svojim šta je ovim predmetom, šta je bilo, mi bi to otišli odradili kod kolega, povratno ih verbonisali, gdje su građani bili sasvim zadovoljni s tim. Riječ je o proaktivnom djelovanju policije u saradnji sa direktorima škola, predstavnicima mjesnih zajednica, lokalne uprave i raznih službi. Kontakt policajci su prisutni u dvorištima škola, obraćaju pažnju na kategoriju ranjivih lica, obilaze žrtve kriminalnih djela i po potrebi stupaju u kontakt sa socijalnom službom. Policija u saradnji sa građanima, svakodnevnom kontaktu, znači vi se upoznate sa vlasnikom radnje, na primjer sa radnikom, u razgovoru saznajete o raznim problemima. Znači, na taj način smanjuje se, kroz pravljene planskih aktivnosti, smanjuje se stopa kriminaliteta, jer policija sada djeluje proaktivno u odnosu na pravljene planova, u odnosu na prijave. U Centru bezbjednosti Herceg-Novi smatraju da na ovakav način građanima mogu da pruže veću bezbjednost, ističući da je saradnja sa policijom u njihovom najboljem interesu, a dok policiji u mnogome olakšava posao. Ponovo smo u studiju Radio Herceg Novog. Pratite Novsko jutro na programu Radio Televizije Herceg Novi. A mi jutros imamo i gošću iz turističke organizacije Ljubicu Vasiljević, sa kojom ćemo razgovarati o jednoj interesantnoj fešti, to jeste događaju koji nam prestoji tokom ovog, ali i narednog vikenda. Ljubice, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, mi ćemo na početku podsjetiti da turistička organizacija Herceg-Novi priređuje dječiju maštovitu feštu. To je u okviru projekta Wonder. Prvi događaj biće sutra. Evo, za početak da nam kažete šta je zapravo projekat Wonder i koji su njegovi ciljevi.
Tako je, da, događaj će se održati u okviru tog projekta koji ste spomenuli, Wonder Child Friendly Destinations. To je projekat koji je turistička organizacija dobila u okviru drugog poziva Jadransko-Jonske regije, zajedno sa partnerima iz Slovenije, Albanije, Hrvatske, Grčke i Italije. Vodeći partner na projektu je grad Fano iz Italije. I cijeli taj koncept, u stvari Child Friendly, potiče iz tog grada koji je klasifikovan kao Child Friendly od 1992. Tako da nam je to bila baza i nekako fina nadogradnja za sve ostale destinacije da idemo ka tom cilju da postanemo Child Friendly. Cilj projekta je da poveća konkurentnost i atraktivnost destinacija iz Jadransko-Jonske regije, ali također i da stvori neku novu turističku ponudu baš usmjerenu samo za djecu ili da unaprijedi postojeće ponude. U našem slučaju Herceg-Novi ima potencijal za Child Friendly, ako još uvijek nismo brendirani na taj način, ali evo ovim projektom nadam se da ćemo to i postići. Kako ćemo postići taj brend? Evo, šta nas sve očekuje tokom projekta i koji su to koraci da bi postali takva destinacija? Da, ovaj projekat se sprovodi do marta 2022. Ukoliko naravno ne dođe do produženja zbog pandemije koronavirusa, jer dosta aktivnosti nismo uspjeli odraditi. Tako da evo za ovih još koliko nam je ostalo 4-5 mjeseci imamo da odradimo dosta još toga, ali ono što smo odradili u ovih prethodnih godinu i po dana, to su bila analiza postojećeg stanja Herceg-Novog, znači gdje smo mi sada trenutno kao Child Friendly destinacija. Tu smo imali razne radne grupe i upitnike sa predstavnicima lokalne samouprave, različitih sekretarijata koji se bave ovim pitanjima, ali također imali smo upitnike za djecu uzrasta 10 do 14 godina da vidimo šta oni misle. Da li oni misle da je Herceg-Novi već child friendly, da li misle da imamo prostora da postanemo, šta se to njima sviđa, šta se ne sviđa. Tako da smo na osnovu i jednog i drugog upitnika u stvari formirali akcioni plan za budućnost. To je naravno i nakon završetka projekta koji ćemo pokušati implementovati. On sadrži sve korake, u stvari analizu prvo postojećeg stanja, a onda i sve korake kako mi da postanemo child friendly. Ono što smo do sada uočili tokom analizom i sa djecom i sa predstavnicima lokalne samouprave, ali naravno tu su bili predstavnici nevladinih organizacija, ugostitelji, svi ostali koji su se htjeli uključiti. Ja stvarno moram da se zahvalim svim tim ljudima koji tokom prethodnog perioda su nam davali podršku u realizaciji samog projekta, odazivali su se svim pozivima. Imali smo online radne grupe, što je bilo malo teže, zajedno sa fakultetom za menadžment koji je to sve sa nama implementovao. I tako da je stvarno bilo izazovno, ali dosta toga smo saznali, dosta korisnih informacija smo dobili. I ono na što težimo sada naravno je da implementujemo sve ono što su nam oni rekli i da uvažimo ono naravno najbitnije i što djeca kažu. Djeca su bila najviše za to da grad treba da ima više dječjih igrališta, da se postojeća dječja igrališta trebaju srediti, da se izgrade nova. Također smo ih pitali da li žele da budu u dječjem savjetu opštine ukoliko bi postojao, pa da oni pričaju sa gradonačelnicima, potpredsjednicima. Naravno, bili su oduševljeni na tu ideju. Rekli su da još uvijek nema dovoljno sadržaja i dovoljno atraktivne ponude. Tako da evo, i sa ovim događajem idemo ka tome da im to i ostvarimo. Bilo je priča da će biti i neka igrališta napravljena u okviru projekta i kako će to biti realizovano, kako će oni biti građeni i na kojim lokacijama u Herceg-Novom. Jeste, to je u stvari i završna aktivnost ovog projekta koji bi trebao da bude do marta. Kao što sam spomenula i u prethodnim nekim gostovanjima, Agencija za izgradnju Herceg-Novog je uradila svu potrebnu tehničku dokumentaciju za igralište. Trenutno su u fazi završetka glavnog projekta koji nam je naravno potreban. Nadamo se da će to biti gotovo do kraja ove godine i da ćemo mi jednostavno u realizaciji samog tog projekta na terenu krenuti do kraja godine, jer opet imamo neki rok da ispoštujemo i da završimo. Planirano je da dječje igralište bude u Ilinom parku u Igalu, znači preko puta prve faze instituta gdje je sada trenutno postojeće malo igralište. Agencija radi na tome, naravno, na proširivanju tog postojećeg i da bude igralište za djecu sa posebnim potrebama.
Dobro, to očekujemo da i taj projekat završimo i da to bude realizovano u okviru ovog projekta Wonder. Ono što slijedi tokom vikenda, to je ova jedna dječija maštovita fešta, kako ste vi nazvali. Prvi program je sutra, šta nas sve očekuje? Jeste, da. Dali smo joj takav naziv, ovaj dječija maštovita fešta, jer stvarno smo se potrudili da eto, imamo program tokom dva vikenda. Već sutra, kao što ste najavili, od 11 časova, znači slijedi okupljanje djece na škveru kod Tvrtkovog spomenika. Djecu će da dočeka odred izviđača Orijen iz Herceg Novog, koji će zajedno sa njihovim vođom i mališanima iz odreda da podučava vršnjake, to jeste mališane koji dođu na škveru, o vezivanju čvorova, znači čvorologije i slanja poruka zastavicama. Nakon toga djeca zajedno sa edukatorima će se podijeliti u nekoliko grupa, zavisi koliko će biti djece, i obilaze hercegnovske tvrđave i stari grad u potrazi za skrivenim predmetima, znači to će biti jedna velika slagalica čije dijelove će oni da pronalaze na raznim lokalitetima, i na krajnjoj tački, to jeste na Kali Kuli, će da sklope tu jednu veliku slagalicu da vide konačno rješenje. I onda se vraćamo do trga Nikole Đurkovića i kod Sad Kule se slikavamo sa tim rešenjem. Tokom cijele te aktivnosti bit će obezbjeđeno osvježenje i naravno neka mala zakuska za djecu. Tu aktivnost planiramo da završimo do 14.30, eto, čisto da roditelji znaju. Nadamo se da će biti veliko interesovanje. I da uputimo naravno svima poziv da dođu, naravno, da učestvuju u ovom događaju. Naravno. To je što nas očekuje sutra. Naravno, naredni događaj planiran je i za naredni vikend, i subota i nedelja. Tako je. Evo, da najavimo o čemu će tu tada biti riječi. Naravno, da. 13. i 14. znači u subotu 13. u 11 časova imamo sportske discipline, nazvali smo je Grad sport i ja, kada se mališani, znači 11 časova, okupljaju na platou ispred Titove vile u Igalu. Tu će sa profesorom fizičkog vaspitanja imati sportske discipline, štafetne igre, takmičit će se u tim nekim sportskim aktivnostima, za sve mališane naravno slijedi medalja, a već istog dana od 15 časova, od 15 do 17 smo planirali da traje, je naša mala maštovita kužina. Znači, planirano je da djeca dođu, prave i ukrašavaju medenjake sa jesenim motivima. I samo da napomenemo da, pošto je to zatvorenog tipa, mislim, mora biti u zatvorenom prostoru, da je broj djece ograničen, i pozivamo sve da se prijave na broj telefona koji smo stavili na našem sajtu i objavili u medijima. Za nedjelju, nedjelja je završni događaj i nazvali smo je Moj mali cirkus, jer smo se nekako potrudili da stvarno grad živne tog dana. Na glavnom gradskom trgu ćemo imati animatore, bit će Mikije i Mini, Klovan, mala dječja predstava, face painting ili crtanje djece. Baloni, nadamo se stvarno da će biti kao cirkus, bit će muzička podloga, karaoke ukoliko neko želi od djece da pjeva, i eto, mislim da je od 11 do 1 ili do 2 sata, koliko god bude potrebno, bit će na glavnom gradskom trgu. Već sam rekla, osvježenje je obezbjeđeno i svakako to će biti prilika da promovišemo i prvu izrađenu brošuru koju smo napravili. Evo, pomenuli ste brošuru, šta je ona, kako ona izgleda, da nam je malo predstavite šta se u njoj, koji sve atraktivnosti Herceg Novog i kako je ona zamišljena, kako izgleda, da nam je predstavite. Da, tako je. U okviru projekta, u stvari u okviru ovog događaja, smo napravili i dječju brošuru. Ovo je stvarno prva izrađena brošura koja je baš za djecu. Ima edukativni i informativni karakter i prilagodili smo je da jednostavno bude za djecu od 7 do 14 godina. U njoj sadrže neke osnovne informacije o našem gradu, postoje zanimljivosti, znameniti ljudi koji su živjeli i stvarali u Herceg Novom. Potrudili smo se da stvarno nalistamo sve njih da bi djeca znala. Brošura je izgrađena dvojezično, znači na našem i na engleskom jeziku. Sa druge strane imaju malu bojanku, znači Sad Kulu, koju mogu da obojaju. Unutra je lavirint, znači da pronađu put od jednog do drugog muzeja.
imaju prekrižje riječi, svi pojmovi koji su vezani za praznik mimoze i na kraju ukrštene riječi, imaju 9 pitanja na koja moraju da odgovore i onda da vide koje je konačno rešenje. Brošura će biti naravno spremna i dijeljena prvi put sutra na našem događaju i tokom svih narednih dana. Svakako ćemo je podijeliti u osnovnim školama. Već smo imali sastanak sa nekim direktorima koji su stvarno izrazili interesovanje da se donese jedan kontingent i da podijele svim našim osnovcima. Naravno u dječjim igraonicama, u našim informativnim birojima i stvarno mislimo da će im biti zanimljivo i da eto mogu da nauče dosta toga. Moram samo da se zahvalim ljudima koji su nam donirali neke od fotografija koje turistička organizacija nije imala. To su svakako gospodin Dobrilović koji je snimio svaki dječji karneval, gospodin Marlović, Starčević i gospodin Vukilić koji su nam donirali te fotografije. Divna jedna stvar zaista za divno da imamo jedan takvu vrstu brošure koja je namijenjena djeci. Ljubice, šta nas sve sada očekuje u narednom periodu kada završe ovaj maštoviti dječja fešta, šta je poslije toga u planu da organizujete u okviru ovog projekta? Da, nakon ove dječje maštovite fešte, u stvari ova 3 dana koja smo već najavili, imamo još jedan dan koji će biti za ciljnu grupu jedno odjeljenje osnovne škole. To nam je također zadato projektom. Imali smo već razgovor sa direktoricom osnovne škole Dašo Pavičić, gdje ćemo jedno odjeljenje iz Igaljske škole da vodimo na Orjen. To će da im bude čast u prirodi. Nazvali smo ga Orjen je i moja planina. Djeca će tu imati priliku da upoznaju jedno seosko domaćinstvo, da vide domaće životinje i da probaju lokalne proizvode. Nakon toga idemo na Vrbanj, gore će sa profesorom, u stvari sa inženjerom, sad sam zaboravila naziv, ali u stvari će da ih upozna sa biljnim svijetom i da im objasni malo više koje kakvo drvo, šta se to nalazi sve u prirodi i onda ćemo od tih materijala koje nađemo u prirodi da sastave oni nešto, neki proizvodi, da naprave jednu zajedničku fotografiju Jesen u mojim očima. Nakon te aktivnosti odlazimo u avanturistički park gdje će proći sve one poligone zajedno sa profesorom fizičkog vaspitanja. Slijede medalje, osvježenje, ručak i povratak za Herceg Novi. Divno. Nakon toga, evo kao što sam već i rekla, trebali bi da realizujemo aktivnost izgradnje igrališta. Imaćemo još jedan događaj za djecu koji ćemo praviti na proljeće i nadam se da će nam stvarno ovo postati jedna tradicija i da ćemo svake godine imati makar 2-3 događaja baš za djecu. Da, i navijamo da Herceg Novi bude ponako po mjeri djeteta da se razvija kao destinacija. Naravno. Eto, još da podsjetimo da ste vi nedavno i bili domaćini projektnom timu u okviru projekta Wonder, u stvari svim partnerima koji učestvuju u tvoj projektu. Negdje je u cilj plane da se ta Wonder mreža širi. Tako je. Eto, vjerovatno će i to biti jedan od zadataka u okviru ovog projekta. Tako je. Završni događaj imamo u gradu Cervija koji se nalazi u Italiji u martu ove godine kada projekat i zatvaramo, ukoliko se naravno ne dođe do produženja. I na tom sastanku će se u stvari oformiti ta mreža. Tu će da budu svi gradovi koji je to teže ka tome da budu child friendly. Kad se to oformi, ja se nadam da će drugi gradovi u Crnoj Gori da nam se priključe, a naravno i šire, a da ćemo mi da se brendiramo i da nam stvarno bude konkurentna prednost da smo child friendly, da privlačimo porodice i ljude sa djecom da dođu u Herceg Novi. Eto, mislim, da li imate vi nešto da dodate, nešto što nas, da li ima nešto u okviru projekta da smo preskočili, da nismo rekli? Pa evo, za sada nema. Nadam se stvarno da ćemo ispuniti sve one korake koje smo zadali u akcionom planu. Kad ste već spomenuli, evo, da ja nešto kažem na tu temu, naše kolege iz turističke organizacije obilaze ugostiteljske objekte sa pitanjima vezana za nacionalnu turističku organizaciju i mi smo im svakako rekli da ih pitaju da li bi voljeli da postanu child friendly restoran ili kafić. Tako da, evo, ukoliko žele, planiramo da napravimo i oznaku child friendly i onda da damo svakom restoranu koji to želi.
Uslov je da djeca imaju jedan mali kutak za sebe, znači sto i stolice, bojanku i bojice, i da u meniju ima jedan dio posebno za dječji meni ili za neki dio koji bude samo namijenjen njima. Kolege koji su već obišli neke restorane su stvarno naišle na pozitivne komentare, tako da čak i kad se projekat završi, nastavit ćemo sa tom inicijativom. Evo Ljubice, hvala vam puno. Mi naravno podsjećamo još jednom, učestvujte u dječjoj maštovitoj fešti. Nadamo se da će nam vrijeme ići na ruku, da ćemo sutra moći da priradite vi u stvari, ja i mi svi da učestvujemo u tom događaju. Okupljanje, da ponovimo još jednom, u na škveru. Kod Cvrtkovog spomenika u 11 časova. Eto, svi djeco dobrodošli, uživajte u ovoj manifestaciji, naravno i očekuje nas simpatični događaj i tokom narednog vikenda. Ljubice, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme i bili gost Novskog jutra. Hvala vam puno. Mi ćemo sada nastaviti eto jednom isto pričom interesantnom. Učenici 5. razreda osnovne škole Dašo Pavičić posjetili su Skupštinu opštine Herceg Novi i dobili priliku da razgovaraju sa predstavnicima lokalne uprave. Kako je izgledala posjeta, gledamo u prilogu i slušamo kolegu Radovana Čeprnića. Predstavnici lokalnog parlamenta i uprave upoznali su desetogodišnjake sa radom i ulogom skupštine, odbornika i resornih sekretarijata. Iskazujem svoje lično zadovoljstvo što vas vidim u ovim klupama, jer ćete možda negdje u perspektivi naravno i vi biti odbornici i vi ćete biti u poziciji da direktno utičete na neke odluke, što naravno vi sada kroz vaš parlament đački i kroz omladinski parlament koji također funkcioniše, možete kroz vaše sugestije, predloge, kroz komunikaciju sa vašim predmetnim nastavnicima, sa upravama škole, da sve inicijative koje su od značaja za vaš svakodnevni život uputite prema lokalnoj upravi. Ovo je prostorija gdje mi imamo sjednice. To je neka vrsta sastanaka gdje mi pričamo o temama koje su od značaja za razvoj našeg grada, koji se tiču svih nas, uključujući i vas koji ste naši mladi sugrađani, i mi očekujemo da će sutra neko i od vas sjedati u ovim klupama. Mališani su pokazali veliko interesovanje za probleme koji se tiču direktno njih, ali i svih građana Herceg Novog. Kod nas na Toplu 2 tamo ima jedno igralište koje su starija djeca slomila, da ćete da ga obnovite? Mi smo još prethodne godine pokrenuli inicijativu da se to igralište u velikom naselju Topla 2 sanira. Dva puta je, čini mi se, ono već obnavljeno, međutim stariji učenici u nekim večernjim satima su, da kažem, upravo odgovorni zašto je ono u stanju u kojem se danas nalazi. Zašto sam sve ovo naglasila? Prosto i na vama, kao da kažem, mlađim osnovcima, posebno starijim osnovcima, je obaveza da ona igrališta koja lokalna uprava ili neki donatori na različitim lokacijama u gradu postave i ulože sredstva, da ih vi čuvate. Učenici su se interesovali i za renoviranje škole u Sutorini. Razgovori su vođeni na tu temu, tako da promišljamo, razmišljamo, ali nije samo odluka na lokalnoj upravi, nego i na državi, koja nam je do sada bila, da kažem, dobar partner. Sekretarka za kulturu i obrazovanje najavila je i postavljanje spomen ploče Jeftu Gojkoviću na nekadašnju zgradu opštine, a današnji arhiv. Koji je bio znameniti načelnik opštine Herceg Novi u prošlosti, zahvaljujući njegovom angažmanu, imali smo vodovod, imali smo zidine starog grada, grada su otkupljene, tako da negdje u istorijskom kontekstu u prošlosti možda dva najznačajnija načelnika lokalne uprave bili su Mirko Komnenović i Jefto Gojković. Mališani su bili zainteresovani za rješavanje problema saobraćaja oko škole Dašo Pavičić. Mi jesmo u prethodnom periodu odradili određene intervencije kada je taj kolovoz u pitanju. Agencija za izgradnju Herceg Novog radi jedan projekat kad je prilaz vašoj školi u pitanju, znači ono skretanje od magistrale ka školi trebao bi da bude proširan. Učenici su imali priliku da se oprobaju i u ulozi govornika, a na kraju posjete sačekalo ih i osvježenje pred povratak iz odborničkih u đačke klupe.
Pratite Novsko jutro na programu Radio Televizije Herceg Novi, a sada prelazimo i na sportske aktualnosti. Članovi crnogorske reprezentacije Anđela Antunović, Jovana Kuljača i Ado Gargović završili su druge trke na Evropskom prvenstvu u malim bazenima u Kazanju. Plivačica Hercegnovskog Jadrana Anđela Antunović je u disciplini 100 metara kraul otplivala vrijeme minuti i 3 stotinke, što je njeno najbolje vrijeme ovo sezone. Kuljača je u disciplini 50 metara leđno otplivala 32,23, što je samo 15 stotinki slabije od njenog najboljeg vremena. Ado Gargović je na 200 metara kraul plivao brže od crnogorskog rekorda, skoro za sekundu, ali su ga zbog cimanja na startu sudije diskvalifikovale. Prvi nastup na velikom takmičenju imao je i Vasilije Andrić iz Jadrana, koji je na 200 metara kraul imao rezultat 2 minuta 3 stotinke. Crnogorski plivači će do kraja godine učestvovati i na svjetskom prvenstvu u malim bazenima u Abu Dhabiju. A iz košarkaškog kluba Galeb informišu da je Ministarstvo ekonomskog razvoja prepoznalo i podržalo projekat Global Slam Montenegro. Manifestacija koja je prvi put organizovala ova košarkaška ekipa ugostila je mlade košarkaše iz Amerike koji su u sklopu programa i nastupa na turniru Global Slam odigrali i utakmice sa našom reprezentativnom košarkaškom reprezentacijom do 14 godina i kako najavljuju to je samo početak međunarodne sportske saradnje između košarkaškog kluba Galeb, TSF-a i još mnogih drugih sjajnih košarkaških kolektiva. A košarkaši Primorja sinoć su izgubili u Podgorici u trećem kolu prve lige od Milenijuma. Rezultat je bio 80-73. Ostale sportske aktualnosti prenosi nam kolega Dejan Bjelić. U subotu se igraju utakmice 14. kola druge crnogorske fudbalske lige. Fudbaleri Igala nakon pobjede protiv Koma u posljednjem kolu dočekuju ekipu Berana od koje su izgubili u prvom dijelu šampionata. Mi nekako vjerujemo da ćemo pobijediti. Gore smo vodili 2-1 u drugom poluvremenu, izgubili smo 3-2 s nekim nesretnim slučajem, nekim greškama odbrane. Ja mislim da je odbrana podigla nivo na viši nivo igre i da ćemo, siguran sam da ćemo da pobijediti, napravimo dobar rezultat, imamo to lako, lakše gostovanje Cetinju i posle ta dva rezultata ako budu pozitivna mi smo napravili dobru priču. Uprkos porazu u prvom dijelu šampionata, Igalo je ispred Berana i nalazi se na 5. mjestu sa 17 osvojenih bodova, dok su Beranci 7. sa 16. Utakmica između Igala i Berana igra se u subotu na stadionu Solila od 13:30. U ostalim susretima sastaju se Mladost Arsenal, Titograd Kom, Jedinstvo Grbalj i Bokelj Cetinje. U 8. kolu udruženja fudbalskih klubova Jug u Zelenici u subotu od 14:00 igraju Orjen i Otrant Olimpik iz Ulcinja. Lider lige Obilić iz Herceg Novog u ponedjeljak kao domaćin igra u Radanovićima, a protivnik je Sloga iz Radovića. Odbojkašice Albatrosa iz Herceg Novog u nedjelju gostuju Pljevljima ekipi Rudara. Novljanke na krilima pobjede protiv gimnazijalca u prošlom kolu očekuju još jedan trijumf, koji će ih učvrstiti u gornjem dijelu tabele. Podsjećamo, u Dvorani Park prikazuje se drugi dio filma Južni vjetar ubrzanje u dva termina u 18:20. Film će se reprizno prikazivati do 9. novembra. Mi najbržem slušalcu dodjeljujemo dvije karte za sutra. Pozovite 338-400 i osvojite dvije karte za sutrašnje prikazivanje filma Južni vjetar ubrzanje. A mi program Novskog jutra nastavljamo razglednicom iz Kine. K
Kineski tajkonauti su doputovali u kinesku svemirsku stanicu kosmičkim brodom Shenzhou 13 u oktobru. Hajde da pogledamo kako su tajkonauti otpočeli novi radni dan. Četvrti kineski međunarodni sajam uvoza se održava u Šangaju. Kao prvi sajam uvoza na državnom nivou, sajam igra sve važniju ulogu i pruža pogodne uslove pristupu globalne robe kineskom tržištu. Prema statističkim podacima kineske državne železničke grupacije u prva tri tromesečja ove godine između Kine i Evrope kretalo se 11.343 voza, što je rast za 29%. Na samom kraju novskog jutra podsjećamo vas da će da se u dva termina prikazuje film Južni vetar ubrzanje, drugi dio. Možete ga pogledati u Dvorani Park u 18.20.30. Pozovite i osvojite kartu. Mi dijelimo jutro s jednom slušalcu dvije karte za projekciju sutra. Pozovite 338-400. Na samom kraju novskog jutra informišemo i da je u Herceg Novom trenutna temperatura 17 stepeni, trenutno nema kiše, umjereno do potpuno oblačno, povremeno i mjestimično kiša ili pljusak sa grmljevinom, kažu meteorolozi, u tokom dana, češće padavine u zapadnim i sjevernim predjelima. Poslije podne u južnim, a u večernjim satima i u sjevernim predjelima u većini mjesta prestanak kiše. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera, na primorju povremeno umjeren do pojačan istočnih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha bit će od 10 do 23 stepena. Očekujemo naravno da će kiša prestati i da će biti bez kiše biti i sutra kako bi se realizovala manifestacija Dječja maštovita fešta u organizaciji turističke organizacije u okviru projekta Wonder. Naravno, ne zaboravite okupljanje na škveru, a onda slijedi zabavna avantura. Poštovani slušaoci i gledaoci, to bi bilo sve u ovom izdanju Novskog jutra. Ekipa koja je realizovala Novsko jutro želi vam prijatan dan i naravno poziv da budete uz radioteleviziju Herceg Novi.